370 hiljada dinara. Udruženje penzionera Krupac, pozivam predstavnika Todora Pečića, prenos projekta 89 hiljada, pod nazivom Za bolje sutra. Udruženje Grlica Pirot, pozivam Slavicu Ćirić, vrednost projekta je 360 hiljada, projekat pod nazivom Uređenje terena po podnožju Pećinske crkve, Svetog Petra i Pavla, selo Orsovci. Milan Antić je pozivnik udruženja Građana Vizija, odobren je projekat bez izvora vode, vrednosti 270 hiljada dinara. Udruženju prosvetnih radnika Logos odobrena su dva projekta, to su istorijski arhiv Pirot, javni radovi 2013 i održavanje elektronske opreme u srednjim školama u vrednosti od 118.500 dinara. Logos se zahvaljuje na podršci i poziva opštinu Pirot i gospodina Vasića da nastave sa promocijom zapošljavanja i poboljšanjem kvaliteta naših sugrađana. Samo da nas ne stavljate u arhiv. Dobro, ok, dobro. Pozivam Dušana Tonić ispred MD Inženjeringa. Odobren je projekat od 270 hiljada dinara za rekonstrukciju pomoćnog objekta u muzeju Ponešani. Pozivam direktora Zorana Nikolića, predstavnika vodovoda i kanalizacija, da preuzme projekat ugovor koji nosi naziv mesna zajednica Poljska Žara. Da nije podrška javno predeću, nego mesna zajednica, oni su izvodnjači radova. U vrednosti od 400.500 dinara. Pozivam Jelenu Nešić ispred udruženja građana Integra. Reč je o projektima mesnih zajednica Rosomači Dojkinci. Bogdan Mić, Bogolju Bašnikovića ispred predzačke radnje Mić Božidar. Reč je o projektu uređenja javnih česama u selu Papreštici, vrednost 267 hiljada dinara. Pozivam Milana Đelića ispred Inovin gradnje i Inovin inženjeringa da preuzme ugovore. Reč je o projektima mesne zajednice Temska i udruženja građana Osveženje. Pozivam Aleksandra Đorđevića ispred udruženja građana GEA, osnova za ekologiju, vrednost projekta je 270 hiljada dinara pod nazivom Poboljšamo kvalitet života. Ispred javnog preduzeća komunalca Biljana Petrović da uzme projekte mesne zajednice Sukovo, mesne zajednice Izvori i mesne zajednice Novi Zavod. Tako je, ispred udruženja osoba sa hendikepom Fenix, Anu Pecarski-Fejčić. Reč je o projektu vrednosti 133.000 dinara. Ispred socijalno-zemljoradničke zadruge Nova perspektiva, Slavoja Ćirića. Potom imamo udruženje Velo Park prirode Stara planina, pozivam Zoran Rančića da preuzme ugovor. Reč je o projektu vodosnabdevanje Vikir naselja Vrelo. Možemo nam raditi tamo rezervoar bez koordinator. Pozivam ispred udruženja građana Pirgos, Miliju Tudorov, da preuzme ugovor mesne zajednice Tanas Korajić. Tradicionalno. Ani Pres, D.O., predstavnik Jelena Tonović, projekat audio-foto za sva vremena, vrednosti 118.500 dinara. Potom predstavnika predstavničke radnje FAS, Damira Stanijev. Reč je o projektu sportskog centra Pirot, pod nazivom Uređenje sportsko-rekreativnih zona uz reku Nišavu. I na kraju imamo predstavničku radnju pod Lipom, to je projekat mesne zajednice Žoklište, pozivom Jasmina Kamanovića.